Genocidna namjera i planiranje genocida i etničkih čišćenja nad nesrbima u Bosni i Hercegovini primjetni su na skoro svakoj sjednici Skupštine srpskog naroda u Bosni i Hercegovini. To najbolje pokazuje dokument Transkripti genocida, koji zapravo sadrži izjave političkih zvaničnika iz ratnog perioda. Primjetan je širi politički konsenzus o provođenju genocida nad bošnjačkim stanovništvom. Ti detalji su veoma šokantni iz razloga što naravno, Karadžić, Mladić i ostali svojim lično riječima planiraju genocid, nekaju se zato. Mi ćemo proslijediti naravno u skorije vrijeme i online platformu, tako da će to zaista biti dostupno već medijima. Ovaj put smo samo neke citate izdvajali, a to su u stvari sjednice koje su održavane od perioda od 1991. do 1996. godine. Znači, to nije nešto što je planirano tek preko noći. Preko 3000 stranica postoji tih dokumenata, znači 59 sjednica sve ukupno, nekoliko vanrednih i ostale redovne sjednice. A tokom svih sjednica vidljiva je želja i dogovoren plan za odvajanjem srpskog od svih drugih etničkih zajednica u Bosni i Hercegovini. Samo provođenje ovakvog plana nije moglo bez etničkih čišćenja i genocida. I toga su srpski političari u Skupštini srpskog naroda bili svjesni. Želimo slobodu i državu za srpski narod i potpuno razdvajanje za sva vremena sa muslimanima i Hrvatima. Prema tome, mi ne možemo očistiti niti možemo imati rešeto da prosijemo samo da ostanu Srbi ili propadnu Srbi, a ostali da odu. Pa to neće. Ja ne znam kako će gospodin Krajišnik i gospodin Karadžić objasniti svijetu. To je, ljudi, genocid. Ubijeđen sam da će 21. decembar 1991. godine biti početak bune protiv Dahija. Smatramo da su muslimani sekta, grupacija ili skupina turske provincijencije. Ima li još neko šta da doda? Nema. Stavljam na glasanje sve ove zaključke. Ko je za? Ima li neko protiv? Suzdržan. Gospodo, hvala vam, usvojili smo zaključke jednoglasno. Ja sam kao vrhovni komandant stao iza plana za Žepu i Srebrenicu. Za Srebrenicu uglavnom. Projekat Transkripti genocida implementirao je Memorijalni centar Srebrenica, a ovaj dokument predstavljen je za Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Iz Memorijalnog centra poručuju da su otvoreni za svaki vid saradnje sa svima onima koji su zainteresovani za korištenje materijala, a želja im je da se podigne svijest javnosti, te da ostane trajni historijski zapis.